Hype produkcija vas sa zadovoljstvom obaveštava da je muzička zvezda Aca Lukas svojom novom pesmom Lopov najavio drugi deo filma iz trilogije Kafana na Balkanu pod nazivom Stravično. Nakon velikog uspeha prvog dela filma pod nazivom Pokidan, koji je premijerno prikazan u Beogradskoj areni prošle godine, Hype produkcija se ove godine odlučila za Ljubljanu, te će drugi deo filma pod nazivom Stravično biti prikazan u areni Stožice u Ljubljani. Aca Lukas i Folk House Band će nakon premijere održati koncert prisutnima koji su došli da pogledaju film koji je rađen po motivima iz njegovog života. Muziku i tekst za pesmu Lopov popisuje magična Leontina Vukomanović, a aranžman Saško Nikolić. Na Acinom zvaničnom YouTube kanalu možete pogledati trailer za drugi deo filma i poslušati pesmu Lopov.